Od svih donacija i priloga istakao bi meni možda najvredniju spomena. Kada su dvoje školaraca, saznavši da prikupljamo za džamiju, dali po jednu marku, odnosno pola marke, to jest sve što su imali u džepu, jer taj dan nisu uspjeli pojesti sendvič u školi, pa su taj novac dali za našu džamiju. Kako je simpatično to pola marke koja su djeca dala. Pa to će pamtiti djeca i Mutevelija zajedno dok su živi. Dakle, to pola marke na vagi, na ahiretu, na mizanu, može biti teže od, ako hoćete, i svih 250.000 maraka. Nije u pitanju ta vrsta težine i vrijednosti, nego ono što je od srca, što je iskreno, što je iz duše, halis kalbile, dakle, čisto, onako radi Allaha Đelešanu, iz ljubavi. U tom smislu, ja se prisjećam mnogo momenata sličnih ovome, ali evo da štedimo vrijeme. Dakle, nije količina bitna koliko ona bismila i ona ljubav koja se u to unosi. Allah Đelešanu će im dati, inša Allahu Teala, da to nađu onda kad budu najmanje očekivali. Inša Allahu Teala, to dvoje djece, ja ne znam, eto, Mutevelija znaju koji će da im Allah Đelešanu u to dadne, onda u životu, na dunjaluku, kad im bude najviše trebalo, a i na ahiretu, inša Allahu Teala. Sličan primjer se dogodio nama u medresu. Dakle, evo reći ću gra iz Brčkog. Učenica generacije želi da upiše medresu. Roditelji, pošto se balja pokrit, nisu bili, žensko je dijete, nisu bili za to da se ona upiše u medresu. Bez njihovog znanja, to je njena greška, ali vidite kolika je ljubav. Bez njenog znanja ona je donijela svoje dokumente i predala ih u medresu. I naravno, pošto je bila super odlična i bila učenik generacije, bila je primljena bez prijemnog ispita. Već je primljen. Nakon toga dolaze roditelji, kad su čuli šta se desilo, i povlače dokumente iz medrese. Šta je uradila ta učenica? Naravno, mora poslati roditelje, od njih ovisi nagradu koju je dobila. Činim se da je tada bilo 150, 200, 300 maraka, nisam siguran. Koju je dobila kao učenica generacije u škole, donijela je u medresu i dala prilog, ako ja ne mogu biti učenica ove medrese, evo ovo od mene, neka bude nekome kome treba ili neka bude mojoj nesuđenoj školi. Subhanallah. Dok smo radili objekte i renoviranje, jedan dan je ušla žena i unijela 20 maraka. Gleda u mene i onako sažaljivo kaže, profesore, halali, šta je, ja u ovom momentu nemam više. 20 maraka. I onda smo joj ovako isto na lijep način kazali da to 20, pošto ne može više, vrijedi više od, ako ste 2 miliona, nečija koji može daleko, daleko više, koji je milijarder i tako dalje. Dakle, evo, to što ste uložili u ovu džamiju, Allah dragi će vam nadoknaditi na najbolji način onda kad vam bude najviše trebalo.